Nakon što voljom DPS-a i manjinskih stranaka u parlamentu nije izglasan ključni zakon o izboru odbornika i poslanika, Demokratski front je donio odluku. Nakon ovog grubog akta odbijanja zakona na kojem su radili višestranačka grupa i nevladin sektor pa i eksperti Evropske unije, mi smo odlučili da napustimo parlament, sada ne već parcijalno, nego smo se opredelili za totalni bojkot, što znači da nećemo učestvovati u radu plenuma i tijela odbora, dakle, u parlamentu. Jedina spona sa parlamentom biće član Demokratskog fronta u kolegijumu predsjednika Skupštine. I to pod uslovom da Ranko Krivokapić ponovo pokrene sporno pitanje afirmativne akcije za manjine u okviru zakona o izboru odbornika i poslanika. Samo taj detalj koji je navodno bio razlog za neizglasavanje zakona od strane DPS-a. Dakle, svi ostali detalji koji su dogovoreni ostaju isti. Dakle, mi izražavamo i dalje spremnost. Pored totalnog bojkota spremni smo da, ako se predomisli Demokratska partija socijalista i ako ima nešto sporno oko afirmativne akcije, da učestvujemo na kolegijumu i ako stvore uslovi, dakle, da se izglasa taj zakon u Skupštini, mi ćemo doći i glasati. Do tada nas nema u Skupštini. Jer se, kaže Lekić, bez ključnog izbornog zakona nastavlja institucionalna kriza u Crnoj Gori. Neizglasavanje ovog izbornog zakona je nastavak afere Snimak drugim sredstvima. Znači, Demokratska partija socijalista pokazuje da ona ne želi da dođe do uslova fair, slobodnih izbora i ona je to odbila vrlo svjesno i to je najavljivala. Lider Demokratskog fronta ističe da se tako sužava prostor za regularnosti predstojećih lokalnih izbora, te da se stvari komplikuju i zbog, kako kaže, prijetnji DPS-a da obore već usvojene zakone, među kojima i o finansiranju političkih partija. U svemu tome računaju na svog potpredsjednika Filipa Bojanovića, koji nelegitimno obavlja funkciju predsjednika države, ali mi ćemo nastaviti rad terenu, tribinama, u razgovorima sa građanima, ćemo vidjeti kakav će biti naš odnos prema izborima koji evo već se najavljuju kao neregularni. Eto, mi činimo sve da se ovi zakoni usvoje i da uđemo u neki normalan izborni proces. A u međuvremenu, dok Demokratski front bojkotuje parlament, Lekić ima svojevrsnu poruku i za opozicione kolege. I ja očekujem da će slično postupiti i ostale opozicione političke partije, pri čemu, razumije se, poštujem njihovo autonomno pravo, legitimno pravo da sami donesu odluke. Lider Demokratskog fronta zaključuje da je odbijanje DPS-a da glasa za ključni izborni zakon ozbiljna provokacija i na unutrašnjem planu i prema Evropskoj uniji i kompletnoj međunarodnoj zajednici.